nije bilo nedozvoljene pozicije, a ovo je taj moment kada je prosto odneo napadača Rapida i to sa leđa Soares, odgurnuo ga je. Ponavljam još jednom, jubilarni 250. meč na klupi u Bundesligi za Didija Kibauera. Deveti je trener kojem je tako nešto pošlo za rukom od osnivanja Bundeslige u sezoni 74-75. Oto Barić je prvi sa 466. Da vidimo može li Erdžan Kara u poslednjim trenucima nadoknade do gola. Brani golman Tirola Oswald, a potom Erdžan Kara nakon odbijene lopte istu šalje umalo preko stadiona. Pa da li je realno? Da li je realno? Šta se desilo ovog trenutka? Veliku priliku propustio je Rapida u ovim trenucima. Kakva radost! Obratite samo pažnju. Slavi Swarovski Tirol kao da je triumfovao, jer stižu vesti da je Sankt Pölten u poslednjim trenucima nadoknade uspeo da izjednači protiv Harberga i ovo znači samo jedno, da Swarovski Tirol ide u play-off za titulu šampiona. Međutim, ne bi otišli u play-off da golman Oswald nije uspeo da zaustavi udarac Erdžana Kare, a da Erdžan Kara nakon toga nije prebacio stadion u Innsbrucku. Kakva radost, pa pogledajte, ne mogu da veruju. Ostali su bez teksta. Proveravaju sada i na svojim mobilnim telefonima da li je završena utakmica u Harbergu na Profertil Areni. Updateuju se informacije, otišli su i do četvrtog arbitra. Evo pogleda na tabelu. Evo pogleda na tabelu, Tirol je šesti. Ostaćemo u prenosu, sačekat ćemo da postane zvanično. Ovo je istorijski moment za zeleno-bele iz Innsbrucka. Peti minut je nadoknade u Harbergu. Još uvek se nije oglasio Jozef Špurni. Na video bimu gledaju sada igrači Tirola kako je Sankt Pölten postigao gol. Mi ćemo konstatovati za kraj utakmice 22. odnosno poslednjeg kola ligaškog dela Bundeslige da je Swarovski Tirol izboksovao bod protiv Bečkog Rapida. Gubili su od 74. minuta kada je Arase postigao gol za velikana iz prestonice. Međutim, Anselmu u 84. minutu postiže gol za velikih 1-1 u nadoknadi. Brazilac, rezervista Bruno Soares, pravi penal. Erdžan Kara nije uspeo da materializuje udarac sa 11 metara u četvrtom minutu nadoknadu je odbranio i njegov šut golman Ferdinand Oswald na odbijenu loptu natrčava novopečeni reprezentativac Austrije koji je poslao loptu daleko iznad prečke, a ovog momenta je i zvanično. Možemo konstatovati da su pored aktuelnog šampiona Salzburga Rapid, LASK, Šturm, Wolfsberger i Tirol u play-offu za titulu šampiona. U play-outu igraće Harberg, Austrija, Beč, Altach, Sankt Pölten, Ried i Admira. Još jednom za kraj, u poslednjem meču ligaškog dela takmičenja elitnog ranga Austrijske Bundeslige u 22. rundi takmičenja u Innsbrucku na stadionu Tivoli, Tirol slave zeleno-beli, slave jer su odigrali 1-1 sa Rapidom i slave jer je Sankt Pölten odneo bod sa gostovanja Harbergu, tako da je, zahvaljujući tim rezultatima, četa Tomasa Silberbergera uspela da se domogne play-offa za titulu šampiona koji ćete naravno moći da pratite u ekskluzivnim prenosima samo na kanalima Sport kluba. Očekuje nas reprezentativna pauza, igraju se mečevi za odlazak na svetsko prvenstvo 2022. godine, naravno kvalifikacioni mečevi kao što smo vas već navikli. Sve mečeve pratit ćete samo na Sport klubu, zato ostanite uz najbolje sportske kanale. Prijatno!